program bioskopa Dvorane kulturnog centra Beograda najbolji u Evropi. To znači da je po vrlo strogim kriterijumima u konkurenciji više od 1200 bioskopa u 38 zemalja, naš bioskop bio bez premca kada je reč o posvećenosti evropskom filmu. Za takav uspeh je najzaslužniji Ivan Aranđelović, urednik filmskog programa Dvorane kulturnog centra Beograda. Ivane, čestitam i dobroveče. Hvala. Dobroveče. Dobroveče. Mene Riša, koordinator mreže za Balkan, je stigao da vam uruči u Beograd nagradu, upravo je to ta nagrada, i tada vam je zapravo otkrio da je bioskop bio u užoj konkurenciji i 2019. i 2021. Ali šta vam je otkrio, šta je presudilo da ove godine zapravo bioskop ponese titulu najboljeg? Otkrio je da od 10, na primjer, filmova, 8 je evropskih ili dolazi iz evropskih koprodukcija, ali sa druge strane ta dva ostala filma od tih 10 su posvećena nacionalnoj srpskoj kinematografiji. Primetio je da ima dosta dokumentarnih celovečernih filmova, na čemu ja kao urednik filmskog programa insistiram u posljednje vreme, ali ima i igranih, ne onih komercijalnih, već autorskih, i da ima čak i američkih filmova, pre svega nezavisne produkcije, pošto Europa Cinemas je mreža evropskih bioskopa u kojoj je toliko bioskopa koliko ste rekli, i zapravo oni se trude da sačuvaju mesto evropskog filma u bioskopima u Evropi time što će da vas podrže, da vi prikazujete filmove koje dolaze sa starog kontinenta, a ne najnovije hollywoodske blockbustere. I upravo u obrazloženju nagrade, između ostalog, piše da je Dvorana domaćin najvažnijim ovdašnjim festivalima filmskim, da ima tematske projekcije i da je, to mi se posebno dopada, da pravite vibrantan prostor za publiku. Kada stignu takvi komplimenti, sigurno je veliko zadovoljstvo, i to u svetu u kojem dominiraju hollywoodski blockbusteri, u kojem dominira zeleno platno ispred koga možete sve da snimite. Kakvi su onda vaši strahovi? Naši strahovi su takvi da želimo da održimo našu stalnu publiku, kojoj smo vrlo posvećeni. Mislim da u odnosu na ono vreme koje je bilo kada je reč o pandemiji koronavirusa, je već za nama. Tada su bioskopi bili vrlo na udaru. Mi smo kao Kulturni centar Beograda, koji stoji iza Dvorane kulturnog centra, ja se zahvaljujem čitavom timu Kulturnog centra na svojoj podršci i razumevanju bioskopu, se trudimo da publici ponudimo filmove koji nude priču, da publici ponudimo mogućnost da razgovaraju sa autorima po završetku projekcije, da upoznaju te ljude, da se oslobode, da kažu šta misle o filmu, da postave pitanja, da se ostvari dijalog, da zapravo Dvorana kulturnog centra i Kulturni centar Beograda budu mesto gde se promišlja o filmu. Kada je reč o publici, obično se smatra da postoji, nažalost, jedan manji krug ljudi upućen na kulturna dešavanja i događaje u gradu. Međutim, vaš bioskop pokazuje da stalno vaspitavate novu publiku, ali tako? Tu ima nekih novih mladih ljudi. Mi imamo publiku koja je naša, koju smo vrlo posvećeni, različitih generacija, različitih interesovanja, ali ima i mladi. Naša publika vrlo dobro zna da prepozna šta je dobar film. Pa je, na primjer, prošle godine vrlo dobro odreagovala na norvešku dramu Najgora osoba na svetu, koja je prikazivana i iz dan u dan imala sve više gledalaca. A da nismo samo posvećeni evropskom filmu, pokazuje i primjer japanskog filma Drive My Car ili Povezi me, koji je skoro 2 meseca bio na repertoaru u Dvorani kulturnog centra, iz dana u dan imao sve više i više gledalaca, bez obzira što traje 3 sata. Dakle, priča je najvažnija. I najvažniji je kontinuitet. Jer praktično ono što jeste karakteristično za filmsku Dvoranu jeste taj kontinuitet u dobrom uređivanju programa. To je započeo vaš kolega i jedno divno biće koje više nije sa nama, Nebojša Popović, setimo ga se i ovom prilikom, koji nas je sve učio kako da gledamo film. Kolege koje su ga zamenile, to su bila i Stefan Arsenijević, Milina Potakoljević, Bojan Vuletić i Maja Uzelac, su nastavile taj njegov posao, dok Stefan Arsenijević nije mene pitao da li bi ti uređivo filmski program Dvorane kulturnog centra. I svaki put kada uđem u DKC, ja se setim našeg dragu Nebojše i sve ono što je dobro i plemenito radio za film i za taj bioskop.
plan za 2024. pretpostavljam je već završen. Već je završen, iako je ovih dana, kada je stigla ova divna nagrada, bilo nekoliko poziva da se dogovaramo kada ćemo koje filmove prikazati, termina je sve manje. Dakle, sada zvučim kao neki komercijalni bioskop. Ne, tokom januara nas očekuje retrospektiva godine koja je na izmaku. Gledat ćemo hitove 23. Biće dobrih filmova koje ćete po poslednji put moći da vidite na velikom platnu. 11. januara ćemo dodeliti nagradu Nebojša Popović. Mi već znamo ko je dobitnik, ali dok to ne saopšti zvanično Filmski centar Srbije, nećemo ni otkrivati. Ivane, hvala mnogo na gostovanju u Kulturnom dnevniku. Hvala vama. Hvala vama na pažnji. Kulturni dnevnik na programu ponovo u ponedeljak.